Današnja konferencija za štampu ima lepu temu, a to je svečani prijem preuzetih sanitetskih vozila za potrebe opšte bolnice Pirot od strane Ministarstva zdravlja, a u sklopu projekta Hitan odgovor Republike Srbije na COVID-19. U sklopu ovog projekta, na osnovu zaključka Vlade Republike Srbije i ugovora o korišćenju zaključenog sa Ministarstvom zdravlja i Republičke direkcije za imovinu Republike Srbije, opšta bolnica Pirot je dobila ambulantno vozilo marke Citroen Jumper, kako mi stručno kažemo reanimobil, i dobila je na korišćenje kombi vozilo sanitetsko za prevoz dijaliznih pacijenata marke Fiat Ducato. Vrednost vozila reanimobila je oko 4,5 miliona dinara, a vrednost vozila kombi za prevoz dijaliznih pacijenata je 3,5 miliona dinara. Ono što želim ukratko da kažem, to je da su to savremena vozila, vozila koja pored standardne opreme poseduju kompletnu dodatnu opremu i dodatnu medicinsku opremu, urađena pod najsavremenijim standardima koji su neophodni za sanitetska vozila. U sklopu tih vozila postoji i takozvana medicinska oprema koja omogućava funkcionisanje kao da se nalazimo u operacionoj bloku ili u jedinici intenzivne nege. Znači, u reanimobilu imamo kompletno sve što je potrebno za pratnju teških pacijenata. Koja je naša ideja i koja je svrha tih vozila? Ono što smo ranije pokušavali da uradimo, nadamo se da ćemo u narednom periodu realizovati, a to je da što brže transportujemo vitalno ugrožene pacijente, pre svega pacijente sa infarktom srca i pacijente sa infarktom mozga, kako bismo iskoristili zlatni period, najkraći mogući period koji je potreban da im se pruži ona terapija i ona zdravstvena usluga koja ne pripada sekundarnom nivou, odnosno opštoj bolnici Pirot, to je da prevezemo pacijente u ustanove tercijalnog nivoa, pre svega klinički centar Niš, gde bi adekvatno bili zbrinuti i sagledani. Pored toga, sanitetsko vozilo bi bilo korišćeno i za transport svih ostalih vitalno ugroženih pacijenata, teških polutrauma, svih pacijenata koji su zahtevni i koji traže svu moguću opremu koja je potrebna za njihovu pratnju i za njihovo praćenje i pružanje terapije u toku transporta. Za sanitetsko vozilo za dijalizne pacijente već znate da smo od strane Tigar Tiresa već uspeli da dobijemo jedno vozilo. Dobivanjem ovog drugog vozila bit će kompletirana priča. Nećemo biti u zastoju, da tako kažem, stručno, kada jedno auto bude u kvaru ili na servisu, da nemamo drugo auto, odnosno bit će omogućeno normalno funkcionisanje službe za nefrologiju, a svi dijalizni pacijenti bit će prevezeni savremenim vozilima koji pružuju sve moguće uslove koji su njima potrebni, bilo u letnjem periodu, bilo u zimskom periodu. Odnosno, da imamo ono što njima neophodno, i klimu i grejanje, to je uslove koji su njima primereni i koje bolesnici trebaju da imaju.